19. godina, 4. mart, prvi dan u sedmici. Vaše rođenje određeno je brojem i vaša smrt određena je brojem. Brojevi su oko nas. Ako ste mislili da samo matematika zna za pozitivne i negativne brojeve, pogriješili ste. I historija je puna negativnih, ali i pozitivnih brojeva. Danas obilježavamo 1. mart. Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Pozitivan broj za pozitivne ljude. Upoznajmo se sa nekim brojevima od 1992. godine pa do danas. 64,31% građana je 29. februara i 1. marta izašlo na referendum. A preko 99% njih je glasalo za nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. 5. aprila 1992. godine u Sarajevu ginu Olga Sučić i Suada Dilberović, jedna od prvih žrtava velikosrpske agresije. 6. aprila 1992. godine Evropska zajednica priznaje nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Kako lijep i pozitivan broj. Granata na pijaci Markale. 5. februar 1994. godine. 68 poginuli u potrazi za hranu. 139 ranjenih u samo jednom trenu. Kako je skupa bila hrana, a kako su samo jeftini bili ljudski životi. Ovo su brojevi tuge. A ovo je bila vrijednost samo jednog ljudskog života. maj 1992. godine. Ujedinjene nacije primile su Bosnu i Hercegovinu u svoje članstvo. A naša zastava sa Ljiljanima zavijorila se na platou ispred zgrade Ujedinjenih nacija u Njujorku. Ali mi volimo i ovu zastavu! Neki brojevi nikada ne smiju biti dolje. Od 8. do 12. jula 1995. godine četnici su u Srebrenici u samo par dana ubili 8.372 čovjeka. Tužni brojevi se trebaju više pamtiti i više pouka iz njih uzimati. 21. novembra 1995. godine potpisan je Dejtonski mirovni sporazum. Bosna i Hercegovina je dobila mir, ali ne i pravdu. Tako je rekao naš prvi rahmetli predsjednik Alija Izetbegović. Gospodaru, hvala ti na pravim vođama u pravo vrijeme. 14 vlada, 10 kantona, 2 entiteta, 1 Brčko distrikt, a sve ovo samo jedna država, Bosna i Hercegovina. Bosno, kako sve ovo podnosiš? Ako želite zvati Bosnu i Hercegovinu iz Srbije, Hrvatske ili drugih stranih zemalja, morate ukucati +387. Pozivni broj za međunarodnu državu. Bosnu i Hercegovinu, znate, Bosna je država. Meni je 18 godina. Ja sam punoljetna. Medresi je 27 godina. Bosni je 1000 godina, ali je i dalje neki smatraju maloljetna. 51.197 km2 je površina Bosne i Hercegovine još uvijek, uprkos svim željama da ta činjenica bude daleko manja. Kuline, Huseine, Mehmede Spaho i Alija, vaš smrtni san spavajte mirno, jer i grobove vaše i zemlju našu mi čuvamo i kao i vi ne da ti znamo. Tri predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dva puta izbori u 4 godine, lokalni i opći. I hiljade mladih koji odlaze. Ovo je moj pasoš. Mnogi kažu da je to jedina nada za bolju budućnost.
Sada ja vas pitam, da li ću ja jednoga dana otići? Vrlo ozbiljno pitanje. Jedna želja. Jedna misao. Jedna riječ. Jedna Bosna. Brojevi su oko nas. I pozitivni i negativni. Birajmo pozitivne brojeve. A negativni brojevi neka budu pouka. Mislite li da je ovo kraj? E pa nije. Da li mislite da i mi odlazimo? Ili ipak ostajemo? Mi biramo da ostanemo. Sretan vam dan nezavisnosti jedne jedine Bosne i Hercegovine.